Od ukupno 68 projekata, čija je realizacija bila planirana u 2021. godini, potpuno je sprovedeno 37, 16 delimično, a 15 nije započeto. Ovo je između ostalog rečeno na sednici Gradskog veća u okviru obrazloženja tačaka dnevnog reda. Pred ovogodišnju sezonu protivgradne zaštite, koja zvanično počinje sutra, problemi protivgradnih strelaca isti kao i prethodnih godina. Najveći među njima svakako onaj koji se odnosi na niska primanja. Usled povoljnije epidemiološke situacije, COVID mere se ublažavaju u mnogim državama širom sveta, pa se lista zemalja u koje možemo da putujemo bez ikakvih ograničenja proširila. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite informativnu emisiju Panorama televizije Leskovac. Ja sam Anita Mašković. Od ukupno 68 projekata, čije je realizacija bila planirana u 2021. godini, potpuno je sprovedeno 37, 16 delimično, a 15 nije započeto. Ovo je između ostalog rečeno na sednici Gradskog veća, a u okviru tačke dnevnog reda koja je podrazumevala usvajanje predloga izveštaja o realizaciji plana implementacije projekata grada Leskovca za 2021. U objedinjenoj raspravi sa ovom tačkom gradski većnici usvojili su i predloge odluka kojima se usvajaju izveštaji o realizaciji programa kapitalnih investicija u Leskovcu od 2019. do 2021. za prošlu godinu, kao i plan implementacije projekata grada za 2022. Mi smo kao Odeljenje za društvene delatnosti uputili svim nosiocima, odnosno predlagačima, dopise da svoje planove rada koje će imati imaju za 2022. godinu objedine u jednom dokumentu, tako da što se tiče projekata implementacije, predlog je da on sadrži 90 projekata koji su u nadležnosti Odeljenja gradske uprave, pojedinih institucija i javnih preduzeća grada Leskovca. Na sednici je usvojen i predlog programa praćenja kvaliteta površinskih voda vodotokova na teritoriji grada Leskovca za 2022. i 2023. godinu. Za njegovo sprovođenje neophodno su sredstva u visini od 1.500.000 dinara, a podrazumeva praćenje kvaliteta Južne Moreve, Veternice, Jablanice, Kozaračke i Čukljeničke reke. Gradski većnici dali su saglasnost i na predlog rešenja kojim se daje u zakup građevinsko zemljište u javnoj svojini grada na prostoru katastarske opštine Guberevac u korist kompanije POR Werner i Weber zarad proširenja deponije u Željkovcu. Pred ovogodišnju sezonu protivgradne zaštite, koja zvanično počinje sutra, problemi protivgradnih strelaca isti su kao i prethodnih godina. Najveći među njima je svakako onaj koji se odnosi na niska primanja. Ovu sezonu protivgradna zaštita na području Leskovca dočekuje sa 28 funkcionalnih stanica od ukupno 31, u kojima će biti angažovano 50 strelaca. Za tri koje ne rade, teško je pronaći strelce, što je direktna posledica niskih novčanih izdvajanja za rad ovih ljudi, navodi Žikica Marinković, predsednik Udruženja strelaca na području grada Leskovca. On ističe da bi uskoro ovaj problem mogao da bude rešen za stanicu u Lipovici, ali da se ne nazire rešenje za Dobrotin i Grdeličku Oraovicu. U okruženju je, međutim, situacija još lošija, što je takođe otežavajuća okolnost imajući u vidu činjenicu da je protivgradna zaštita sistem koji se ne može posmatrati odvojeno po regionima. Grad Niš, tamo rade tri stanice, koliko sam čuo, kad niđe sa severa na vreme Lipovica, Babičko, Priboj, Medja, Kutleš, mi branimo sa teritorije grada Niša kad nalazi nevreme. Ovu sezonu svaka protivgradna stanica u Leskovcu započinje u proseku sa po 12 raketa, od kojih određeni broj godinama unazad nabavlja lokalna samouprava. HTZ opremu kompletno nam kupuje već dve godine grad Leskovac. Lokalna samouprava. Lokalna samouprava. Stvarno, ja ne znam kako da im se zahvalim po koji put. Jer stvarno su jedini naš grad, tako reći, u Srbiji koji sagledava tu protivgradnu zaštitu. U toku prošlogodišnje sezone protivgradni strelci na području Leskovca dejstvovali su 9 puta. Inače, prema zvaničnoj statistici, zahvaljujući njihovom radu, ova teritorija je godinama sa minimalnom štetom od nevremena. Statistika naša, da naši strelci, strelci Leskovca su najbolji proglašeni u Srbiji, jer sa najmanjim štetom, kad radiš, odbraniš od grada, nemaš mnogo štete, onda
ipak se računa da se odradio posao kako treba. Površina koju štite leskovački protivgradni strelci je 50.000 hektara. Mesečna naknada za njihov rad, koja se izdvaja iz republičke kase u periodu od aprila do oktobra, je 4.000 neto po osobi. Usled povoljnije epidemiološke situacije, COVID mere se ublažavaju u mnogim državama širom sveta, pa se lista zemalja u koje možemo da putujemo bez ikakvih ograničenja proširila. Imajući u vidu da se bliže uskršnji i prvomajski praznici, proveravali smo koji uslovi trenutno važe za ulazak u strane zemlje. Još pre mesec dana, mnogi zemlje u našem regionu su ublažile ili potpuno ukinule protivepidemijske mere, koje se odnose na prelazak granice. Od danas je među njima i Bugarska, čije je Ministarstvo zdravlja poništilo naredbu donetu 20. januara, a prema kojoj ulazak u ovu zemlju nije bio moguć bez dokumenata koji dokazuju da je osoba vakcinisana ili da nije zaražena koronavirusom. Konkretno u našem okruženju u Mađarsku idemo samo sa pasošem, u Crnu Goru sa pasošem i sa ličnom kartom, takođe u Albaniju, Rumunija takođe. Bugarska je ukinula sve epidemiološke mere juče, tačnije 13.4. i očekujemo da će tako biti tokom cele letnje sezone. Kada je u pitanju Grčka, koja je za mnogi naše sugrađane i dalje najpoželjnija destinacija, za ulazak u ovu zemlju turistima više neće biti potreban PFL obrazac, ali su i dalje u obavezi da poseduju jedan od sledećih dokumenata: potvrdu o vakcinaciji ili preleženom COVID-u, odnosno negativan PCR ili antigenski test. Međutim, u Grčkom ministarstvu zdravlja najavljuju potpuno ukidanje COVID mera u periodu od maja do septembra, što znači da će turistima biti omogućeno da u ovu državu putuju samo sa pasošem. Za 2. maj je najavljen sastanak u ministarstvu i nedvosmisleno su obećali, najavili naravno, da će granice kako na ulazu, tako i na izlazu, odnosno na ulazu u Grčku, biti otvorene tokom cele letnje sezone, dakle, verovatno do kraja septembra, tako da smo, eto, mi optimisti po tom pitanju, bar što se letnje sezone tiče. Detaljnije informacije o uslovima za ulazak u strane zemlje građani Srbije mogu proveriti na sajtu Ministarstva spoljnih poslova. A iako države širom sveta ublažavaju uslove za prelazak granica, Šangaj sprovodi stroge epidemijske mere, jer je broj novih slučajeva zaraze veći od 25.000. Kada reč o teritoriji Jablaničkog okruga, epidemijska situacija trenutno je povoljna. Registrovano je 14 novoobolelih od 260 testiranih. U nastavku panorame saznaćete: na koliko glasačkih mesta u opštini Vlasotince će biti ponovljeni izbori u subotu 16. aprila? Do kog roka se građani Srbije mogu prijaviti za učešće na nacionalnom takmičenju za najbolju tehnološku inovaciju u Srbiji? I kakvo nas vreme očekuje narednih dana? U subotu 16. aprila u opštini Vlasotince izbori će biti ponovljeni na 3 biračka mesta – u Kruševici, Stajkovcu i Ravnoj Gori. U Kruševici i Stajkovcu glasaće se ponovo i za predsednika Republike i za narodne poslanike, a u Ravnoj Gori ponovit će se glasanje samo za izbor narodnih poslanika, precizirao je predsednik opštinske izborne komisije Branimir Marković. Birališta će biti otvorena od 7 do 20 sati. Građani Srbije, nezavisno od toga u kojem gradu žive, kog su obrazovanja ili starosti, mogu se do 5. maja prijaviti za učešće na nacionalnom takmičenju za najbolju tehnološku inovaciju u Srbiji. Promocija ovog takmičenja, koje organizuje resorno ministarstvo, a realizuju Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu i Tehnološko-metalurški fakultet u Beogradu, održana je danas na Tehnološkom fakultetu u Leskovcu. U kategoriji realizovane investicije mogu konkurisati timovi koji će stati iza određene inovacije, odnosno proizvode ili usluge koji se mogu naći na tržištu, od jednostavnih inventivnih pronalazaka, tradicionalnih proizvoda spremnih za tržište, porodičnih manufaktura do inovacija privrednih društava. Inovacija može biti i plod naučno-istraživačkog rada. Mi već 18. godinu za redom, dakle, se trudimo da pozovemo sve one ljude u Srbiji koji su i hrabri i
uporni i pre svega inovativni da se uključe u takmičenje za izbor najbolje tehnološke inovacije, koje samo u osnovi ima reč takmičenje, a zapravo predstavlja jedno veliko učenje i jedno veliko zadovoljstvo za sve one koji se ohrabre da uzmu učešća na tom takmičenju, jer to znanje koje se stiče tokom čitave godine je nešto što je vrednije od bilo koje novčane nagrade koje se inače naravno dodeljuju na samom takmičenju. Od ove godine zainteresovani se mogu prijaviti i za kategoriju Inovativno selo, koja je uvedena sa ciljem da se pomogne razvoju sela kroz pružanje stručne pomoći. To podrazumeva, dakle, svako ono selo koje može biti okupljeno, koje ima neku svoju organizaciju, koje, gde su se stanovnici tog sela okupili, proizvode, određene proizvode, bilo u nekoj kompaniji ili u okviru svog poljoprivrednog gazdinstva, što predstavlja, dakle, određenu vrstu inovacije i koju oni žele da predstave, a da kroz samo takmičenje dobiju onda ona znanja koja su potrebna da bi se kroz izradu određenih akcionih planova oni još više unapredili. Da ovo takmičenje ima ekonomsku opravdanost pokazuju podaci da je tokom proteklih 18 godina na istom učešću uzelo više od 3000 timova, pri čemu je osnovano preko 85 novih preduzeća i angažovano više od 500 recenzenata. Značaj takmičenja ogleda se u podsticanju inovativnosti stanovništva, naročito mladih ljudi, čime se doprinosi sveopštem razvoju privrede i poboljšanju kvaliteta života, istakao je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Ekonomski pokazatelji uspešnosti ovako uspostavljenog modela su poboljšanje poslovanja, ali i rezultate firme koje su, zahvaljujući učešću na takmičenjima, prema podacima Agencije za privredne registre, ostvarili i te kako značajan rast prihoda. Zahvaljujući takmičenju, osnovan je veliki broj novih preduzeća, primljeno je mnoštvo i napravljeno biznis planova, a ja se nadam da će u budućnosti nekoliko takvih preduzeća odpočeti svoje poslovanje i u našem gradu. U ime Privredne komore Leskovac obratio se direktor Goran Jović. Inovacija može biti, znači, na proizvodu, inovacija može biti na usluzi, a nešto treće novo što sada uvodimo, to sam teo da kažem i zbog toga sam se javio da kažem, a to je inovativno selo. To je jedna treća kategorija koja je prvi put sada se pojavljuje i drago mi je što će u toj kategoriji, u toj trećoj kategoriji inovativno selo učestvovati eminentni profesori, domaći profesori sa naših fakulteta, sa poljoprivrednih, mašinskih i tehničkih fakulteta. Takmičenje najbolja tehnološka inovacija se kao državni projekat održava od 2005. godine, a od 2007. uključeni su inovatori iz Republike Srpske. Više informacija o ovom takmičenju zainteresovani mogu pronaći na sajtu www.inovacija.org. Zbog manjka zainteresovanih učenika, rok za upis u srednje umetničke i muzičke škole kao i IT odeljenja produžen je do sutra. I ove godine neće doći do poklapanja datuma za polaganje završnog ispita za ove i ostale srednje škole. Iako su prethodno datumi prijave bili 7. i 8. april, zbog manjeg interesovanja učenika ovaj rok je produžen. Ono što je novina od ove godine da je to prvi put moglo da se iz osnovne škole preko škole osnovne, nekada to direktori osnovne škole nisu ni znali da su učenici se prijavljivali u ove stručne, odnosno umetničke škole. Međutim, pretpostavljamo da zbog možda neinformisanosti ili nekih drugih razloga nije bio veliki priliv i da je produženo do 15. aprila, s tim što moraju direktno da odu do škole, da se tamo prijavljuju. Znači, ne mogu preko platforme, ne mogu ovo, nego direktno prijavljivanje. Inače, završni ispit za upis u umetničke muzičke škole kao i IT odeljenja ove godine će biti u maju, za razliku od ranijih godina kada je to bilo u prvoj nedelji juna. Od 13. do 15. maja u umetničkim školama, to je naša škola za tekstil i dizajn, tu je znači polaganje, 3 dana traje, a u periodu od 20. do 22. maja je u muzičkim školama. Inače, u Leskovcu, pored muzičke škole Stanislav Binički i škole za tekstil i dizajn, u gimnaziji postoji jedno IT odeljenje. Revijom učeničkih frizura danas je nastavljeno obeležavanje 60 godina postojanja i rada Hemijsko-tehnološke škole u Leskovcu. Od 1. do 3. razreda učenici frizerskog smera pripremali su ili su bili modeli svojim drugovima i drugaricama u pripremi revije.
Smer frizer u Hemijsko-tehnološkoj školi postoji od 2003. godine i tada, kao i sada, postoji veliko interesovanje učenika za ovo zanimanje. Školovanje traje 3 godine, a učenici su od samog početka upućeni na ozbiljan rad u školskoj radionici. Još od 6. razreda sam krenula da me interesuje da pravim frizurice mami i ostalim rođakama. I išla sam ka tome da upišem srednju školu i da nastavim dalje. Posle srednje škole planiram da upišem akademiju u Beograd, frizersku. I nakon toga da otvaram neki salon ili nešto svoje već. Kako bude, ne znam. Upisao sam smer za frizera zbog majke, da idem njenim stopama i naučila me što šta o muškim frizurama. I ovde smo naučili neke stvari koje kod nje nisam učio. Ja sam još od 5. razreda odlučila da ću da budem frizer i tata me gurao ka time da postignem tu želju i upisala sam tu školu i sada smo planirali da kad završimo ovu školu, pošto ću tada da budem punoletna, da mi on meni otvori salon i da nastavim da radim s time. Iz naše škole izlaze dobri majstori frizeri koji u međuvremenu postaju priznati u zemlji, ali i u svetu, a generacije dece koje su sada u školi su izuzetno talentovani, ocenio je nastavnik praktične i teoretske nastave za smer frizer Zoran Cvetković. Iz ove naše škole i koje izlaze iz ove naše škole su izašli mnogo veliki majstori, tako da ih imamo na svim kontinentima. U Beogradu samo imamo možda više od jednog odelenja, sigurno imamo više, ima nekih možda 15-ak radnji koji su otvorili salona, velikih salona. Naši učenici koji rade gore, rade po svim evropskim zemljama, na brodovima, čak i preko okeana imamo učenike, tako da s ponosom mogu da kažem da ova škola je izvela izuzetno veliki broj učenika koji su stvarno dobri, izuzetni majstori. Današnja revija frizura nagrađena je aplauzom učenika drugih smerova. Inače, generacije učenika ovog smera osvajale su mnogobrojne nagrade na raznim takmičenjima u zemlji, ali i inostranstvu. A sada da vidimo kakvo vreme prognostičari najavljuju za naredne dane. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u petak 15. aprila jutro će biti vedro i hladno, a po pojedinim kotlinama očekuje se slab mraz i na 2 metra visine, dok će tokom dana biti sunčano i toplo. Vetar će biti slab, istočni i jugoistočni. Jutarnja temperatura biće od -1 do -5, a najviša dnevna od 20 do 23 stepena. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati povoljan uticaj. Izvestan oprez savjetuje se srčanim bolesnicima. Problemi sa snom i glavobolja su mogući kod meteoropata. Prema izgledima vremena za 7 dana, u petak se očekuje pretežno sunčano i toplo, ali će uveče na severu doći do naoblačenja, a tokom noći ponegde je moguća i kiša. Od subote do srede očekuje se promenljivo, oblačno i svežije, mestimično sa kišom uz pojačan umereni jak severni i severozapadni vetar, dok se na planinama povremeno očekuje sneg. Krajem tog perioda suvo uz manji porast temperature. Da čujemo još jednom pregled najvažnijih vesti. Od ukupno 68 projekata, čija je realizacija bila planirana u 2021. godini, potpuno je sprovedeno 37, 16 delimično, a 15 nije započeto. Ovo je između ostalog rečeno na sednici gradskog veća u okviru obrazloženja tačaka dnevnog reda. Pred ovogodišnju sezonu protivgradne zaštite, koja zvanično počinje sutra, problemi protivgradnih strelaca isti kao i prethodnih godina. Najveći među njima svakako onaj koji se odnosi na niska primanja. Usled povoljnije epidemiološke situacije, COVID mere se ublažavaju u mnogim državama širom sveta, pa se lista zemalja u koje možemo da putujemo bez ikakvih ograničenja proširila. Detalje o ovim i o drugim informacijama možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledaoci, pratili ste Panoramu televizije Leskovac. Hvala na pažnji, prijatno večer.